Iz Asuana predsjednik Tito sa suprugom i saradnicima otputovao je u zvaničnu posjetu Libiji. Na aerodromu u Tripoliju goste iz Jugoslavije dočekao je predsjednik Revolucionarnog savjeta pukovnik Gaddafi sa članovima savjeta. Susret predsjednika Gaddafija sa predsjednikom Titom bio je veoma srdačan. Toplini dočeka u Tripoliju doprinijelo je i prisustvo velikog broja jugoslovenskih građana koji žive i rade u ovoj zemlji. Stanovnici Tripolija primili su predsjednika Tita kao dragog gosta i proverenog prijatelja arapskih naroda. Predsjednik Tito je u Libiji cenjen kao čovjek spreman da svojim ogromnim i dragocjenim iskustvom uvek pomogne svakom ko se bori za mir i progres. U zvaničnim državnim razgovorima, koji su vođeni u Narodnoj palati, najviše vremena posvećeno je krizi na Bliskom istoku. Stavovi dve zemlje o ovom pitanju su identični, a zaključak je da je krajnje vreme da nesvrstane zemlje iskoriste svoj uticaj u Ujedinjenim nacijama, da se odluke ove organizacije poštuju i ispunjavaju. Posjeta predsjednika Tita iskorišćena je i za unapređenje bilateralne, a pre svega ekonomske saradnje. Nova libijska vlada založila se za maksimalno intenziviranje saradnje na ovom polju. Privredne delegacije dveju zemalja utvrdile su plan daljeg razvoja saradnje. Predsjednik Tito se oprostio i od afričkog kontinenta, na kome je proveo više od mjesec dana. Sve zemlje koje je predsjednik Tito posjetio pružile su snažnu podršku nesvrstavanju i izrazile želju za što skorije održavanje konferencije na vrhu. Ova, kao i ranije posjete, potvrdile su i proširile prijateljstvo naše zemlje sa zemljama i narodima Afrike.